Opet je maj od kiša sazdan, mjesec od kojeg strepimo sve ove godine od kako smo kobnog 25. maja 1995. izgubili djecu ove zemlje i grada. U istom trenu i jednoj noći što se zove kolektivni krik. Sa ove strane kapije kroz koju su zajedno prošli naši anđeli bol, suze i jauci. Zašto pijane oči krvnika nisu promašile cilj kao nebrojeno puta do tada, pitaćemo se dok smo živi. Granata ispaljena sa ozrena nije te noći pogodila samo kapiju, već i razorila domove i srca svih nas koji smo ih poznavali, voljeli i pratili kroz život do odrastanja. Slavili njihovu mladost, smije, higre, zaljubljivanja, prekinute zadaće, pročitane lektire. Pokidala nemilosredno snove, tijela, odjeću i igračke koje u muzeju sada nijemo svjedoće o jednoj mladosti bez koje jedan po svemu evropski grad više nikad neće biti isti. I tako nas po pločniku kapije prosuti snovi, kose, kokice, proganjaju kao utvare svakog 25. maja. I prije i poslije njega se u ovom gradu teško diše i živi. U toj noći, kao i većini slučajnih sretnika, pila sam kafu u tržnom centru 500 metara dalje od mj mjesta zločina. Nesvjesna drame na drugoj strani, koja sve zavija u crno. Nakon drame osvještena tragedija pa hronični muk aleje mladosti, tužni crkut ptica i zvuk sirene od koje i danas svaki kamen na kapi protrne. Odskora među nama nema ni gospodina Arifa, oca na Tuzlanskoj kapi ubijene djevojčice, koji nas je godinama učio ko su pravi heroji, lučonoše humanosti koju ponekad u sebi potiskujemo. Arif nije tražio razlog zato iako ga je imao nakon tragičnog događaja koji je zauvijek izmijenio kartu jednog rada. Zato nam trebaju majske kiše, da saperu tugu sa naših ulica, pošalju poruku kako i nebo zna kada i kome će da plače. Pomolimo se danas za ubijene, ali i njihove roditelje, rodbinu, prijatelje, posebno majke. Duge su i teške njihove noći, rođendani, praznici, kao i mimo hodi na slanoj banji. Neke već odavno tamo ne dolaze 25. maja, druge sve manje izlaze iz svojih domova, a treće iz vjerskih hramova žive, a mrtve. Ako postoji utjeha, ona se krije tamo gdje je sve prije tri decenije počelo i odakle je krenulo. Savjest i pravda vise na stubu srama kao poderane zastave, sve dok jedini osuđeni za vasionu učinjene boli ne bude barem izručen.